Novi Univer Export prodajni objekat otvoren je u ulici Jerečkova 19. Objekat je manjeg formata, ali koncipiran tako da zadovolji sve potrebe potrošača. Kompanija je povodom otvaranja za najvernije kupce pripremila sjajne pogodnosti. Prvih 100 potrošača dobija poklon pakete, sljedećih 100 potrošača dobija poklon cegere, dok će danas i svaka 50. kupovina biti besplatna. Tako da smo se potrudili zaista da budemo u znaku otvaranja. Univer Export je, pored redovnih popusta koji postoje u njihovim prodavnicama, pripremio i specijalnu akciju koja važi samo u ovom objektu i trajaće sve do 29. maja. Kada smo pripremali ovu akciju, nekako smo se vodili time da to budu neki artikli koji su sastavni deo mnogih potrošačkih korpi, tako da verujem da svi koji budu došli će svakako pronaći proizvode koje im baš zaista i trebaju, a da su na akciji. Pored ove akcije koja je pripremljena specijalno za ovaj objekat, naravno i sve naše redovne akcije također važe u ovom objektu. E sad, za sve koji žele malo više da se informišu, mogu da pogledaju i na našem sajtu univereksport.rs šta je tačno u ovom trenutku aktuelno pored ove akcije koja važi samo ovdje. Ovo je 197. objekat kompanije Univer Export i već uveliko planiraju naredna otvaranja. U predstojećim mjesecima bit će otvoren novi objekat u Subotici, Beogradu i Paraćinu.